Erektilna disfunkcija je signifikantno nelečena bolest. Od svih pacijenata sa erektilnom disfunkcijom svega 10% se javlja na pregled. To je studija, jedna velika epidemiološka studija, najveća epidemiološka studija na svetu, Massachusetts Male Aging Study Group, gde je otkrivena incidenca 52% obolelih od erektilne disfunkcije. A erektilna disfunkcija se definiše kao stalna ili ponavljena nesposobnost da se postigne i održi čvrsto stanje penisa do zadovoljavajućeg seksualnog odnosa. Taj problem treba da traje duže od 3 meseca ili više od 50% pokušaja u zadnjih 6 meseci. Uzroci nastanka erektilne disfunkcije mogu biti psihogeni ili organski. Najčešće su mešoviti, psihogeni i organski. U početku, kako je čovek mlađi, češće su psihogeni, kako čovek stariji, preovlađuju organski uzroci. Od organskih uzroka najpoznatiji su hipertenzija, dijabetes mellitus, hiperlipidemija, razna srčana vaskularna oboljenja i lokalno oboljenje samog penisa kao indujaciju penis plastika. Od psihogenih, anksioznost, depresija i ostala psihijatrijska oboljenja. Pacijenti sa erektilnom disfunkcijom uvek imaju psihogen problem. Oni su puni stida, neraspoloženi, povučeni. Uopšte, erektilna disfunkcija ima jako negativan ekonomski efekat. Pacijent uvek ćuti, taji, to je veliki problem za njega i to je sad, doktor mora da njemu priđe i da ga ispita da li on ima taj problem. Da otvori jednostavno pacijenta, da mu se pacijent poveri i da krene ispitivanje. Pošto endotel smatra se to je jednoćelijski sloj koji oblaže sve krvne sudove u organizmu čoveka, počeo od najsitnijih arteriola do aorte, vene, kave i limfni sistem, svuda se nalazi endotel. Tako da se danas smatra da taj endotel, jedan organ, težine 3-3,5 kg, površine fudbalskog stadiona i da ima jako veliku ulogu u organizmu čoveka u mnogim procesima, kao što je i vazodilatacija, vazokonstrikcija, odnosno održavanju vaskularne homeostaze. Učestvuje u procesima koagulacije, adherencije, eritrocita, leukocita, agregacije trombocita, vazokonstrikcije, vazodilatacije krvnih sudova. Pa ono što se prvo vidi kod bolesnika sa erektilnom disfunkcijom, to je endotelna disfunkcija, jer u osnovi toga leži abnormalna sinteza azotoksida kao glavnog medijatora i koji igra ključnu ulogu u normalnoj fiziologiji erekcije, a i u patofiziologiji erektilne disfunkcije. Tako da taj poremećaj stvaranja, produkcije tog azotoksida ili poremećaj sintetaze, azotoksid sintetaze, da li je ona endotelijalna, najčešće je endotelijalna, i postoji još drugi tip neurogena sintetaza, azotoksid sintetaze, da dolazi do poremećaja toga u erektilnoj disfunkciji, tako da erektilna disfunkcija služi kao rani marker endotelijalne disfunkcije. Znači, svaki pacijent sa problemima sa erektilnom disfunkcijom bi trebalo da bude pregledan od strane kardiologa. Da li se on žalio ili ne na kardiološke tegobe. Endotelna disfunkcija, odnosno opet smanjeno stvaranje azotoksida, smanjena produkcija i smanjena taj enzim azotoksid sintetaze. Tako da to dovodi do poremećaja vazokonstrikcije, vazodilatacije tog balansa i do poremećaja, odnosno do vaskulogene insuficijencije i nastanka ateroskleroze. Tako da ta endotelijalna disfunkcija je prvi merljivi, odnosno najranija klinička manifestacija vaskulogene insuficijencije, a usled ateroskleroze. Znači, endotelijalna disfunkcija prethodi nastanku suženja formiranja onog plaka. Zato i rano otkrivanje endotelijalne disfunkcije, njeno lečenje, vrlo bitno. Sad, čovek sa starenjem normalno i per se, sam po sebi, proces starenja dovodi do funkcionalnih promena i do morfoloških promena i u organizmu čoveka i u penisu, tako da dovodi per se sam po sebi do erektilne disfunkcije.
jer da bi bila erekcija dobra, to je erekcija je jedan neurovaskularni fenomen pod kontrolom, psihogenom kontrolom, a koji zahteva intaktni endotelijum. Sad, kako otkrivamo endotelijalnu disfunkciju? Postoje celularni ili putem krvotoka ili preko zadebljanja intime arterija ili preko penobrahijalnog indeksa ili endopat. To je isto ispitivanje koje može da razlikuje irreverzibilno od reverzibilnih perfuzivnih defekata. To bi bilo ispitivanje. Zato svaki pacijent sa erektilnom disfunkcijom ili svaki kardiološki pacijent bez erektilne disfunkcije bi trebao da bude ispitan i kardiološki i urološki. Lekovi hipertenzija dovode do oksidativnog stresa i oštećenja endotelnih ćelija, hipertenzija, dijabetes, hiperlipidemija, to su sva stanja, pušenje, sva stanja koje dovode do oštećenja endotela jer dovode do oksidativnog stresa. Sad, ovi lekovi, kao na primjer tadalafil biliv, on bi mogao da dovede do smanjenja tog oksidativnog stresa i tih negativnih radikala i do vazodilatacije i smanjenja, odnosno izlečenja endotelijalne disfunkcije. U principu, ona je progresivna bolest, može da bude irreverzibilna, ali može da bude i reverzibilna. Znači, lečenjem može da se povrati i da erektilna funkcija bude dobra, da se, odnosno, izleči. Kako se leči? Prva linija terapije u lečenju erektilne disfunkcije su inhibitori 5-fosfodiesteraze. Na našem tržištu postoje mnogobrojni lekovi, jedan od njih je i o kome sam pričao biliv, u dozi od 5, 10 i 20 mg. Sad ta terapija može da se uzima kao hronična administracija ili na zahtev.